U Dublinu se održava sastanak ministarskog savjeta Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju na kojoj učestvuje i ministar inostranih poslova naše zemlje Zlatko Lagumdžija. U svom obraćanju Lagumdžija između ostalog rekao da OEBS i dalje igra važnu ulogu u našoj zemlji. Na OSCE-ovom skupu u Dublinu ministar inostranih poslova naše zemlje osim zvaničnog izlaganja imao je i nekoliko bilateralnih sastanaka. Sa kolegom iz Belgije dogovaraju susrete BH privrednika u toj zemlji. Od Velike Britanije tražio je garanciju za što bolju promociju Bosne i Hercegovine na njenom evroatlantskom putu, a sa Hrvatskom su rješavana aktualna pitanja pred skori ulazak te zemlje u Evropsku uniju. Dakle, ovdje smo riješili kako da učinimo neke stvari na tehničkom nivou se ukončuju i nadamo da će naša povjerenstva 19.12. u Briselu zajedno sa predsjednicima komisije napraviti jedan ozbiljan pomak kako bi se zaista ovo malo vremena što je ostalo pola godine, praktično iduće godine, kako bi imali te granične prelaze, kako bi imali riješeno pitanje prolaska kroz Neum, kako bi Dubrovnik sa svojim okolinom i zaleđem bio zaista integriran u Evropsku uniju.